gledajte ovdje, tada je ubijen Ammar ibn Jasir. Ammar ibn Jasir radijallahu ta'ala anhu, a njemu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ammare, bit ćeš odbijen od nasilničke skupine." I hadis je kod Buhari i kod Muslima. A ubijen je na strani Alije protiv Muavije. I kaže Ahmed ibn Hanbel, citira ovaj hadis. I pitaju ga ljudi: "A šta znači to? Šta znači to?" Kaže Imam Ahmed ibn Hanbel: "To znači da će biti ubijen od nasilničke skupine." Samo citira hadis ponovno, ni riječ više. Šta hoćeš da ti tumačim? Da ti tumačim protiv ashaba Allahovog poslanika, protiv Muavije, protiv onih koji su bili Amr ibn As i onih koji su bili sa njim? Hoćeš to da... Mi danas, koliko se suzdržavamo od komentara za koje niko nas, što bi rekli šatrovački, po ušima ne udara da komentarišemo nešto. Znači, to je tako, šta znači, koja imena treba prozvati, s kim se treba obračunati, novinarski pristup ovim temama kojima smo mi skloni, da su današnji novinari, naši muslimanski novinari, živi u tom periodu. Napisali bi članak i članak. Još kad bi internet bio, to bi se objavljivalo, čitalo bi se samo tako. Imamu Ahmedu, te predaje nisu važne, on ih ostavlja onaka kakvi je nas poslanik sallallahu alaihi wasallam spomenuo, prenosi i dalje, ne ulazi u dubine. Šta hoćeš? Da ti spominjem imenično i prezimenično ko je od nasilnika. I ovo je jedna pouka koju nas uči Imam Ahmed, da ne ulazimo u detalje, da ne ulazimo u prozivke, da ne ulazimo u spominjanje imena. Neke stvari se podrazumijevaju, neke stvari ne treba nikako ulaziti. I to je mudrost po definiciji Imama Ahmeda. Imam Ahmed kaže da je mudrost 9/10 mudrosti da se čovjek primjećuje, da čovjek pravi da ne primjećuje. Tagaful. Znači da je, nisam primijetio. Idemo dalje. Mi na svaku sitnicu se hvatamo i svaku sitnicu analiziramo i svaku sitnicu komentarišemo.